Najjača si riba na Balkanu! Ču da umrem, gospode! Šta je pederu radim sport? Ustani samo. Joooo! Če mi spade kuk, život, šta je, sine? Mama, možda mi kupiš jednu labubu? Šta ti kupim bubu? Kaki bube sad? Čala, brat, bubu Koreli. Če da slušaš njih? A šta hoćeš? Labubu. A kako bubu da ti kupim? To, drugar mi je dao. Jebote život, koji to kurac? To je labubu. Ovo je đavo. Zašto ti dao ono? Ja znam. Ti si u sektu. Jeste, ovo je đavo, ti si u sektu garant. I ja neću da mi doneseš ovake bube kući, labubu, mog oca, labubu, idi sekte, jebem ti, ne dao ti Bog. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha, jebem te đavole. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha, Dragane. Kaži labubu. Labubu. E, vidi kura.